Ministarstvo odbrane Republike Srbije i Generalštab Vojske Srbije, Uprava za ljudske resurse, objavili su obaveštenje za prijem vojnika u rezervi iz evidencije regionalnih centara Ministarstva odbrane radi popune radnih mesta profesionalnih vojnika na određeno vreme. Prijem profesionalnih vojnika vršit će se po mestima službovanja u kontinuitetu do popune potrebnih formacijskih mesta. Zainteresovani kandidati koji su odslužili vojni rok i ispunjavaju druge propisane uslove, prijave podnose vojnoj pošti u mestu budućeg službovanja. Obaveštenje je otvoreno trajno i trajaće do popune mesta predviđenih formacijom, odnosno planom popune. To je prilika za ljude koji su državljani Republike Srbije, koji su odslužili vojni rok pod oružjem i koji imaju manje od 30 godina da zasnuju radni odnos. Prvi radni odnos se zasniva na osnovu ugovora o radu na određeno vreme i traje 6 meseci, a nakon toga postoji mogućnost produženja ugovora do 3 godine, odnosno produženje i obnavljanje ugovora do navršenih 40 godina života. Procedura prijema se odvija u 3 faze. Prva faza je faza odnos prijavljivanja i faza u kojoj se radi prikupljanje osnovnih podataka, pribavljanje osnovnih dokumenata, prijavljivanje kandidata i fizička provera. Prijavu i svu potrebnu drugu dokumentaciju u vidu određenih izjava ili prijave podataka za bezbednostnu proveru kandidati mogu da pribave u jedinici i da se prijave svakog dana od 8 do 14 sati. Sve druge podatke iz ovog obaveštenja zainteresovani mogu da dobiju u vojnoj pošti u kojoj konkurišu ili na sajtu Ministarstva odbrane Republike Srbije.